U novoj emisiji gosti sporazuma su iz Berlina, Brisela i Graca govorili o aktualnoj krizi izvršne vlasti na Kosovu u vreme pandemije koronavirusa i njenom doživljaju u centrima političke moći na zapadu. Profesor Florian Biber je rekao da su rušenju vlade Aljbina Kurtija doprineli Amerika i stari kadrovi drugih političkih stranaka na Kosovu. To nije prvi put da jedna američka administracija se meša u unutrašnji politički proces na Kosovo. Mislim, podsjetim na izbor predsjednika pre nekoliko godina i tako dalje. Ima dosta tog angažmana ili ambasadora ili neki drugi ljudi iz administracije, ali to je bio možda najveći udar do neke mere američke vlade na vlast na Kosovo i također nije bio u saglasnost sa Evropskom unijom. Viši saradnik Saveta za politiku demokratizacije u Berlinu, Bodo Weber, smatra da na Kosovu postoje dve krize. Jedna je korona kriza, koja je svjetska kriza, koja je svugdje na svijetu u žiži, odnosno skoro jedina stvar kojom se vlade i političke elite bave globalno, a na drugoj strani imamo političku krizu. Čini se zapravo da imamo inverziju tu, politička kriza na prvo mjesto i korona kriza više instrumentalizirana. Dopisnik Radio-televizije Srbije iz Brisela Dušan Gajić je mišljenja da je situacija s epidemijom koronavirusa sve poremetila i dodao da je pred narodom sada period neizvesnosti i konfuzije. Ispostavlja se da imamo zapravo dve konkurentske politike Zapada u odnosu na dijalog Beograda i Prištine, da zapravo evropska politika tek treba da se profiliše i da postane očiglednija i javna. Ona je dosta ambiciozno najavljivana, sam novi visoki predstavnik je to vrlo izraženo naglašavao kao jedan od svojih prioriteta. Weber napominje da će se tek kasnije videti prave posljedice pandemije koronavirusa. U nekom smislu ta pandemija i razgoliči tu političku politiku, jer kada je ugrožen je život, tu nema pričanje spinovanje. Tako da ja bih rekao da je prerano zaista procijeniti dokle će to ići. Gajić je ocenio da novonastala situacija daje određenu vrstu predteksta za spoljnopolitičke i geopolitičke zaokrete. Stvara određeni kontekst, stvara novu situaciju u kojoj neke stvari koje nisu bilo moguće javno da se kažu pre mesec ili dva, sada je moguće. To vidimo i na primjeru Srbije. Imenovanje Miroslava Lajčaka za spoljnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine prema mišljenju Bibera ima svoje prednosti, ali i mane. Prednost je da puno bolje zna region nego puno drugih diplomata koji su bili mogući kandidati, ipak ima iskustvo sa razne aspekta. Ima i mana zato što sam činjenica da on jeste bio dugo u regionu, zna da ima otpora, ima i kritičara koji misle da on nije možda uvek neutralan. S druge strane, Bodo Weber smatra da Lajčak, ako se uzme u obzir njegovo poznavanje regiona, nije dobar izbor. Po njemu to pokazuje nedostatak odlučnosti od strane Evropske unije.